Pozdrav svima! Danas ćemo riješiti jedan zadatak iz područja plinske jednadžbe. Dakle, tražimo molarnu masu plina koji je zadan sljedećim parametrima. Gustoća plina je 1,325 kg po metru kubnom, zatim temperatura plina je 60 stupnjeva Celzijusa i znamo da je njegov tlak 0,65 bara. Prvo ćemo sve zadane podatke pretvoriti u osnovne mjerne jedinice. Gustoća je zadana u kilogramima po metru kubnom, dakle to za sad nećemo dirati. Zatim, temperatura je zadana u stupnjevima Celzijusa, to ćemo pretvoriti u kelvine, dodavanjem 273,15, tako da dobivamo 333,15 kelvina. Tlak je zadan u mjernoj jedinici bar, 1 bar ima 100.000 paskala, tako da 0,65 bara je 65.000 paskala. I sad idemo izvesti formulu za molarnu masu svakog plina. Prvo ćemo napisati opću plinsku jednadžbu. Tlak puta volumen je jednak množini puta plinska konstanta puta termodinamička temperatura. Dakle, P puta V je jednako N puta R puta T. Kako vidimo, u ovoj plinskoj jednadžbi nema nigdje molarne mase. Ali ako množinu N zamijenimo sa masa kroz molarna masa, malo m kroz veliko m, onda ćemo vrlo brzo doći do izraza za molarnu masu. Dakle, P puta V je jednako M puta R puta T kroz veliko M. Množimo jednadžbu sa M i dobivamo da je P puta V puta veliko M jednako malo m puta R puta T. Sad dijelimo jednadžbu sa P puta V i dobivamo da je molarna masa jednaka malo m puta R puta T kroz tlak puta volumen. U brojniku imamo, dakle, masu ovog plina, u nazivniku volumen plina. Masa podijeljena sa volumenom je gustoća, a to nam je i zadano u ovom zadatku, tako da je molarna masa zapravo jednaka gustoća puta plinska konstanta R puta termodinamička temperatura i to sve podijeljeno sa tlakom plina. Kad ovo sve uvrstimo u izvedenu formulu za molarnu masu ovog plina, dobijemo nakon novog kraćenja i množenja i dijeljenja decimalnih brojeva rezultat 0,05646 kg po molu. S obzirom da želimo grame po molu, koji su standardna jedinica za molarnu masu, još ćemo ovaj rezultat pomnožiti sa 1000 i dobivamo molarnu masu plina 56,46 grama po molu.